قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد. Drago braćo, uvažene sestre, mi ćemo se večeras osvrnuti na jednu temu, a to je tezkijetu nefs ili duševno čišćenje, odnosno duševni odgoj. Allah azza ve dželle i svoje milosti, isto tako dobrote, slavo je Allahove poslanike i vjesnike, odnosno svoje poslanike i vjesnike, od Adama alejhi selam sve do poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I definisao im je njihovu misiju, pojasnio im je ciljeve njihovog izaslanstva. Nije Allah azza ve dželle izazvao poslanike tek tako, nego njihova poslanica imala je određene ciljeve. I između tih ciljeva bio je talim, a to je podučavanje, i isto tako teskije, odnosno duševno očišćenje. Pa Allah tabaraka ve ta'ala u suri Bekare spominje dobu Ibrahima alejhisselam koju je on učio. Ibrahim alejhisselam sa svojim sinom Ismailom, kada je završio gradnju Allahove kuće, Bejtullaha ili Kaabe, kada je završio, znači, gradnju u Mekki, uputio je Allahu tebaraka ve ta'ala dovu govoreći: Rabbana vebat fihim rasula minhum jetu alihim ajati ve juallimuhum kitaba vel hikmeta ve juzekihim inneke ente lazizul hakim. Gospodar moj, pošalji im poslanika jednog od njih da im kazuje tvoje ajete, da ih poduči tvojoj knjizi i mudrosti i da ih očisti, zaista si ti Aziz, snažni i podnosni, isto tako Hakim, mudri. A u suri Ali Imran, kada Allah azza ve dželle posjeća svoje robove na blagodati, znači nas, kaže Allah azza ve dželle: Lekad menna Allahu ala al-mu'minina id arsala ilayhim rasula min anfusihim. Allah je obasuo vjernike sa blagodatima tako što im je izazvao poslanika jednog od njih. I onda se pojašnjavaju njegovi ciljevi, odnosno ciljevi zašto je izazvan taj poslanik. Jetlu alihim ajati, da bi im kazivao Allahove ajete. Wa yuzakihim wa yuallimuhum al-kitaba wal hikma wa in kanu min qablu fi dalalin mubin, i da bi ih očistio i da bi ih podučio kitab, odnosno Kur'anu, i da bi ih podučio hikmetu, da li je to mudrost, kao što isto gomar islamski mufesiri to mače da je to sunnet ili propisi islama. I kaže, iako su oni prije toga, to je izaslanstvo Allahovih poslanika i vjesnika, bili u jasnoj zabludi. I u suri Džumja kaže Allah tabaraka wa ta'ala: وَلَذِي بَعْثَ فِي الْأُمِّيِّينَ رَسُولًا مِنْهُ يَتْلُوا عَلَيْهِمْ آيَاتِهِ وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَإِنْ كَانُوا مِنْ قَبْلُ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ. I on je taj, znači Allah azza wa jal, koji je poslao ummijin, oni koji su neuki ili nepismen, misli se na Arape, poslanika od njih, između njih, da bi im kazivao Allahove ajete, da bi ih čisti, očistio i da bi podučio Kur'anu i sunnetu. Tako da ova tri kur'anska ajeta pojašnjavaju misiju Allahovih poslanika, vjerovjesnika i određene ciljeve, ne sve ciljeve. Pa je prvi cilj jetlu alehim ajati, da oni dostavljaju objavu, uče im objavu, podučavaju i kako da se uči, da kažemo u našem slučaju Kur'an, kako se Kur'an memoriše, uči na pamet, i isto tako i podučavaju znanju ili ono sa čime su došli kur'anski ajeti.
Jer to Allahov poslanik sa selam učinio jeste. Dostavio je Kur'an, evo ga između nas. I potom kaže da bi ih podučio Kur'anu i podučio sunetu ili da bi podučio i propisima islamu. Da bi nas podučio šta je halal, šta je haram, šta je stroga obaveza, šta je isto tako stroga zabrana, šta je mekruh, šta je mustehab i tako dalje. Jesu to uradili? Jesu. I spominje se treći cilj izaslanstva, a to je teskije. Duševno očišćenje, odgoj duše, oplemenjivanje duše, uzdizanje duše, uspinjanje duše. U kontekstu da se iz duše odstrani sve ono što će čovjeka udaljiti od njegovog gospodara. I isto tako da se odstrani iz srca sve one bolesti koje su sostane jednom srcu. Da ga očisti od nevjerstva prvenstveno, da ga očisti od širka, nam govorimo uopšteno, i isto tako da se očisti to srce od novotarija, od oholosti, od samodopadanja i tako dalje. Odnosno, da se to srce očisti i odgoji, da se u njemu nađe islamski odgoj, da se u njemu nađe strahopoštovanje, da se u njemu nađe veličanje Allaha tebareke ve taala i objave i propisa. Odnosno da se to srce odgoji sa djelima koja su vezana za srce. Kao što je ljubav prema Allahu i poslaniku, kao što je oslanjanje na Allaha azza ve džele, kao što je pokajanje, kao što je istikvar, kao što je strpljenje, kao što je iskrenost i tako dalje. Znači Allahovi poslanici i vjerovjesnici došli su, pored toga što će nas naučiti propisima vjere islamu i da nam dostavi objavu da naša srca očiste. I isto tako kažu mufesiri. U prethodno spomenuta tri kuranska ajeta postoji određeni redosljed između ova tri cilja izaslanstva Allahovih poslanika. Pa se prvo spominje dostava objave. Ali se onda nekada spomene podučavanje Kur'ana i Sunneta, pa teskije čišćenje duše ili suprotno. Pa kaže ovaj redosljed ne mora ukazivati na važnost. U smislu, ako je nešto spomenuto, prvo ono je najvažnije, drugo ono je malo važnije i tako dalje. Ali su rekli, u kuranskom ajetu koje je spomenuto u suri Alu Imran, Allah azza ve džel posjeća svoje robove na blagodat. A jedan najveći blagodat je upravo poslanik, odnosno poslanica. I onda kako redaju se ti ciljevi, kažu da se dostavi objava i da se očiste duše. I kada se govori u kontekstu blagodati Allaha i kada se spomene čišćenje duše prije učenja vjere, nema sumnje da ipak ovo ukazuje na važnost. Ne mora znači da je važnije od učenja šerijatskog znanja, ali ukazuje da je važno. I on se jedno postavlja logično pitanje, da li zaista čišćenje duše, oplemenjivanje duše, odgoj duše, da li je to važno? Da li je to temelj vjere islama? Da li je to načelo islamu? Ili je to pak drugorazredna stvar? Ili je to pak nafila? Kao da klanjaš dva rekiata tahijatul mešida? Navešću primjer da bi nam možda bilo malo jasnije o čemu u stvari govorimo. Kada bi sada neko od kraljeva, predsjednika država, predsjednika vlada, znači oni koji predstavljaju državu, kraljestvo ili drugu državnu organizaciju, pošalje svoga izaslanika drugome kralju, drugome predsjedniku države ili vlade i naravno kao što običaj donese sa sobom poklone, jer on u stvari predstavlja
kralja, on predstavlja predsjednika. I dođu, sjednu, naravno ovi ga dočekaju, on sa njega pita, a kaj jesu ti lijepe zavjese? A jesu ti kaj lijepa ovaj, zgrada? A jesu ti lijepi kućni ljubimci? A jesu ti lijepo ovaj vamo park? A jesu ga nešto čestito ga uredio i pokosio? I tako sad nije priča. Kako će druga strana to doživljavati? Možda će doživljavati ovaj provokacija, a vjerovat sa frkaje. Poslao ga kralj i on umjesto sa mnom da priča o načelima, o temama, da kaže, ko si ti, u što ti vjeruješ, kako je vaša ekonomija, kako ćemo mi ostvariti dobre te odnose i tako dalje, ili sa kod nas je to aktivno, bezvizni režimi i tako dalje. On mene pita za moje kućne ljubimce, ptice i tako dalje. Ako ovo ne priliči ljudima, kako onda priliči Allahu azza ve džele? Pošalje svoje poslanike, kaže, jedan od vaših ciljeva je čišćenje duša, da znate ovo je na fila. Ko uradi, uradi, dobro je, nije obaveza ovo što je. Ne može Allah zasati svoje poslanike i staviti od ciljeva što će biti na nivou na file. Jer teskijetu nefsi ili čišćenje duše dolazi na nivo tauhida. Jer jedan od ciljeva je za sam Allah i poslanikove vjesnika je tauhid. Da se ljudi podrede Allahu, da njega obožavaju. Da se uči Kur'an, da se uči halal, halal, znači to na razini toga. I isto tako, ono što ukazuje na važnost čistoće duše ili odgoja duše ili oplemenjivanja duše je i to da ljudska je potreba zatim velika. Od čega se svaki pojedinac, bio muškarac i žena, od čega se sastoji? Evo ja i ti. Sastojimo se od tijela i sastojimo se od duše. Tijelo od čega je stvoreno? U osnovi stvoreno od zemlje. Čime ja i ti svoje tijelo hranimo? Pa hranimo ono što i dolazi iz zemlje. Ti proizvodi. To mi konzumiramo, hrana, piće, različito, naravno govorimo o halalu. Od kad do kad? Pa od onoga trenutka da su mi još u utrobi majke i onda kada budemo već novorođenče, pa onda malo već kad prohoda, propuza i sve tako u cijelom tom periodu 60 godina ako neko više živi, non stop mi konzumiramo hranu i prolazimo kroz te faze da naše tijelo je sve jače, sve zdravije, naravno krupisko i tako. I nemoguće je da čovjek ili njegovo tijelo bude isto kad ga majka rodila nakon 60 godina. To bi kod nas bilo nepojmljivo. Ili bi nam kada rekli bi, ovaj ima problema u rastu. Ovaj zaostaje u razvijanju. Čovjek, naravno, svakodnevno osjeti glad, potrebu za ti. I šta radi, odmah se odazove. Odmah će vapi, odmah pečenje, odmah daje soka. Mora. Zašto? Jer ako to ne bude radio, ne bude činio, on će zaostajati u razvoju, bit će mršav. Čak će oboliti, čak više može umrijeti. Ako se ne odaziva signalima svoga tijela, u jednom trenutku će oslabiti, osjetiti jaku slabost, u jednom trenutku će umrijeti. E upravo, dragoma braćo, uvažen sestre, sve to treba primijeniti na dušu. Ali šta je hrana duše ili šta je to duševna hrana? Objava. Odakle doseže duša, zašto se veže ona? Ne veže se ona za zemlju, ona se veže za nebesa, veže se za gospodara svih svjetova, veže se za taj uzvišeniji svijet. Čak više i mi ne znamo šta je, znači, suštinska priroda, ili šta je to u stvari duša, ne znamo. Čak i pitali su, poslanika sa svema, pa je došlo od ovoga, pitajte o duši, reci, duša je jedno od Allahovih stvorenja, znači ne znate vi tu. Njena hrana je objava. I šta bi čovjek trebao da radi?
da konzumira, ako se mogu tako izraziti, objavu. Otkad? Pa čiji put je razaznavati i znati, aha, da izučava objavu, da čita objavu, da je tamo na mjestima da se izučava objava i da čisti sebe. Pa ako vamo pojede toliko hrane, mnogo, e i vam ima da pojedemo toliko hrane. I kako prolazimo mi kroz faze razvijanja u tih 60 godina, e tako i duša se mora razvijati. Ne može duša biti ista od 10 godina i od 60 godina. Ne može biti ista. Jer ako bude ista, onda ćemo reći kako on zaostaje u razvoju tijela, a i ova je zaostao u razvoju svoje duše. I kako god čovjek prepozna signale tijela da treba hrana, da je gladan, e upravo tako treba prepoznati signale svoje duše, da je ona izgladnila. Jer duša, kao i tijelo, može da bude slaba, mršava, može da bude isto tako, kako što spomenuli sam, da bude bolesna, može da bude tvrda i može da umre. Duša umre, ali čovjek živ, voda on pomalo po ovom dunjalku. Sve su to termini kuranski gdje Allah azza ve džele opisuje, kaže kulubuhum kasije. Njihova srca su bila tvrda. I u drugoj kuranski ajet govori da su one tvrđa od kamena. Srce, ovaj mišić, tvrđi od kamena. Ili se pa govori o slijepilu duše. Kaže Allah Dželešanu, nije istinsko slijepilo očiju ili čulo vida. Ne, nego istinsko slijepilo ovdje u srcu. Šta to znači srce umrlo, srce je bolesno, srce tvrđe od kamena ili srce slijepo? Na njega vaz ne utječe. Objava ne utječe na to srce. Ne djeluje na njega, niti da nekad pusti jednu suzu, niti ga možeš zaplašiti, niti kod njega može izazvati želju za nadom, ništa, kamen, mermer, ništa. Nije to kamen u njega, ništa, ne utječe na njega, ništa. I onda šta se desi? Umre. Jednostavno, duša umre. Iako on hoda. I rekli su islamski učenjaci, vrlo je važno da insan zna raspoznati glad tijela i duševnu glad. Rekli su prijevodno što se tiče kada je tijelo gladno, svi mi to znamo, nema, to dijete malo zna, plače, daj na hranu. Ali ko će otkriti tu duševnu glad? Kaže islamski učenjaci, oni kojima Allah Dželešanu dao razum, onima kojima Allah Dželešanu dao uputu, on će moći raspoznati kako je duša gladna. Gladna je, ništa, daj Kur'an uči. Daj knjigu islamsku, aha, mora sam na halku, ljudi, ovo, gladan sam pravo. Jer u ovom procesu koji se ja spomenuo, su koji su spomenuli islamski učenjaci, mi bi taj završni ili gotov proizvod, šta bi trebali imati? Tijelo razvijeno, zdravo, ispravno. I sa druge strane, duša, zdrava, razvijena, ispravna. I da to upotpuni se. Međutim, šta se desi? Desi se kod nas tijelo napredovalo, mašala te barka 2 metra, pa i nije imam u širinu 2 letu i tu, ne znam koliko, kila, zdrav, vitalan, sve, a duša ulična. Od 18. do 20. godine duša napredovala, nije više napredovala, odgoj tu zakazao, nije bilo više čišćenja, i on mašala te barka, Allah, velik, ogroman, ali duša siromašna. U čemu je ibret? Je li ibret u tijelu ili pak ibret u duši, u stanju duše? Kaže Allah tebareke ve taala: "Yawma la yanfa'u manu wa la banun illa man ata Allah bi kalbin salim." Na taj dan, na sunji dan, neće koristiti ništa, niti imetak, niti djeca. Već će samo koristiti zdravo srce. Znači, srce koje je ispunjeno imanom, koje je očišćeno, to će srce da koristi kod Allaha te baraka ve ta'ala. I nama dobro poznati hadis.
da se u tijelu ljudskome nalazi jedan organ. Ako je on ispravan, čitavo tijelo ispravno. Ako je on bolestan, ispravo, čitavo ili preostali dijelovi tijela su neispravi, odnosno oni su bolesni. Kažu islamski učenjaci, Allah azza ve džele, znači sveznajući, koji nas najbolje poznaje, znao je da mi i cijelo čovječanstvo neće se moći uputiti, neće biti na pravom putu, sve dok se ne nađe zajedno talim, a to je podučavanje, izučavanje vjeri i teskije duševno čišćenje. Ne može jedno bez drugoga. I nema uspjeha. Pogotovo ako se zakaže u čišćenju duše. I zato Allah azza ve džele je i propisao teskije uporedo sa izučavanjem Allahove tabaraka ve ta'ala vjeri. I kaže sam učenjaci, šerijasko znanje, objava od Allaha azza ve džele koja utječe na ljudska srce, tako Allah učinio, neće moći utjecati na čovjeka bez čišćenja duše, ne može. Koliko god nakupio šerijasko znanje, alhamdulillah, ima u tome hajra, ali ako nismo očistili svoju dušu, to šerijasko znanje neće koristiti. Šta je primjer, šta je pojašnjenje? Kažu islamski učenjaci, šerijasko znanje je materijal ili materija, a čišćenje duše je kao posuda. E sada, da bi posuda iznijela to šerijasko znanje koje mi učinimo, koje nam dolazi, ona mora biti sposobna da iznese to šerijasko znanje. Kod nas kako ima primjer, kada džabe je sipat vodu u šuplje bure. Ili da ti neko dane sepet pa kada te napuni vode. Ti čitav dan puljaš, ne ostaje voda u sepetu. I ti kada, što je ovo kada je problem, kaže u vodi, problem u šerijaskom znanju. No nije problem u šerijaskom znanju. Šerijasko znanje djeluje, ali ovo srce nije očišćeno, ne može iznijeti šerijasko znanje, ne može. Što god sipaš u njega, ne, možda malo će uhvati koji u ovom šupljom buretu ili sepetu, uhvati će ono malo vode. A koliko će biti vlažno, pa ne znam, eto kolika je temperatura. Još jedan primjer koji će vam približiti ovo o čemu mi govorimo. Svi smo mi, hvala Allahu dželešanu, upoznati sa poljoprivredom ili obradom zemlje. Kada neko od nas želi da zasadi određenu kulturu, šta radi? Otidi, kupi prvoklasno sjeme, holandsko. I šta još prikupi? Đubriva, da li stajskog ili ovog umjetnog, prikupi on to. I čak više nekad i hemikalije, najvažnije da plod ima. I šta uradi, jel? Zaprti se tim prvoklasnim sjemenom i đubriva, šta? I u prvu baru, gru, zasije i kući ode, čeka on četiri, ako pet mjeseci, otrka, ženu koja nema krompira sva, nema žita. Pa šta si uradio? On zasio ja to, sve fino uradio, prvoklasno sjeme, ali nema ploda. Jer se tako radi, pa ne radi se ovako. Nije sada prozivam ovdje imenima, ona ispeće, jučer je to ovo je dole, ovaj poljoprivrednik tako, da vam neki braća pojasni kako se to sije. A svi mi to znamo, šta otidemo? Prvo zemlja, bibi. Kvalitet zemlje, uzmeš uzorak, ako ne znaš, ovo odneseš u institut, kada mi provjeri, je li ova zemlja uopšte se može u nju sijati krompir ili ne može, ima zemlje, ne, šta god posio, ne, to ne daje plodove. Znači, nije se provođi bola. Pa onda mi dovežemo, pa to mi sve onaj uzorimo, pa onda freza, to iz freza, pa onda mi ostranimo korove i tako dalje, pa onda po špagu se izvadi redovi, pa uzmeš onda jele, one krabice, pa zasiješ, pa počita dan to pomalo i onda svaki dan malo ujutru, na večer, a daj navodnjavanje, tako, i onda kad dođe bundava ogromna velika, pa šta je sa čudom? E upravo ovako se dešava sa dušom i sa šerijaskim znanjem. Ako duša nije dobro isfrezana, i ako duša ne može iznijeti, znači kvalitet duše zemlje nije kvalitetan, ma ti možeš koji god hoćeš šerijasko znanje da od njega nema koristi. Ako se korov nije očistio u zemlji, nije se očistio u srcu,
žaruje šerijasko znanje. I zato su islamski učenjaci spomenuli jedno veliko pravilo, a to je, kažu, etahlije kable tahlije. Tahlije je čišćenje moga i tvoga srca. Ono što je negativno, prvo sve treba da se to počisti, a onda uljepšavanje duše, onda stavljamo te pozitivne stvari, odnosno šerijatsko znanje, da bi bilo plodova. Džabe u srce ubaciva šerijatsko znanje ako ono nije očišćeno. Ako u njemu ima zavisti, ako ima samo dopadanja, ne znam, ima i da kažemo drugi bolesti, džabe je šerijatsko znanje. I zato su rekli u samom učenjacke, treba da vidimo koliko ima procenta izučavanja šerijatsko znanosti i koliko ima procenta duševnog čišćenja. Mi najbolje svoje znanje, mi stanje znamo. Znamo koliko potrošimo na izučavanju šerijata, na predavanja, čitanje islamske literature, dobro, je li isti procenat kao za čišćenje duše? Kada je bilo zadnje hemijsko čišćenje? Kada je malo čisto da vidim što je u svojim srcom? Da, malo se očisti. Ili procenat uopšte neuporedljiv. Ne mre se porediti. Kad je zadnji sam put ja sjetio srca svoga, kad je nekaj pritisak dobar, udario me, ono trebalo vidjeti, je mogu bi fasovati kakav onaj udari, a... Kaže sam učenjaci, ako taj procenat ne bude isti, nema fajde. Čak više treba je teskejati, čište, da ide naprijed. Ako isti procenti ne budu, nema korist. Pa su rekli nakon toga, ako nema duševnog čišćenja, ako nema odgoja duše, ako nema oplemenjivanja, ako nema napretka sa dušom, šerijatsko znanje će postati teret. Teret. Znači, umjesto šerijatsko znanje, da bude izvor moga i toga rahatluka, kad ja učim Kur'an, ja, kako je lijepo, kad hadise, kad čujem neko še je rekao vajzi, o, kako je to stanje. Ne, ja osjećam teret, pritisnan. Teret. Zašto? Jer nema teske. Jer ja čitam vam ovo, sve ovo treba ovako rad, ovo ne valja, ovo valja, predavaš se to slomi, galami na mene, ali ja vamo, nema duše, mi očišćenja, šta samo sabira. Teret i šta? Vuče godinu, o, teško, te pa dvije, tri, i onda na kraju, šta zaključi? O, lakše da se riješimo u tereta, nego da očistim dušu. I onda subhanallah doje, vidiš primjer, čovjek nakon 3-4 godine nema ga više na GPS-u, nema ga više na karte, ne može ga naći nigdje. Kako da ti pojasniš sebi, meni, ne znam kome, žena maša do juče nosila nikab i zna se šta je nikab ili marama. I onda jednog trenutka sad ona, glavna manekenka na Facebooku, svaki dan izbacuje. To je suprotnost. Jedno vrijeme, znači, bila je četna, isklonjala se od muškinja koja nije dozvoljena. Sad ona, suprotnost. Što? Teret postao težak. Najdeš, brata Maša Tebara Kedla, izučavao Kur'an, bio na halkama, čestitu, djeluje, pomaže, sve. Isto sam na trenutu, gotovo nema ga više. Šta je? Ribe su glavne za animacije. Obišao ovdje, bio tamo, ne znam... Nema ga više u džami. Šta je? Teret ga pritisao. Nije bilo to očišćenja, nije bilo oplemenjivanja. I zato kaže islamski učenjaci, pripisivanje istinskom pravcu nije garant da smo očistili dušu. Šta to znači? Ako ja i ti sada pripisujemo se Kur'anu i Sunnetu, sledbenici, i ponašamo se tako, jer postoje određeni pokazatelji da je čovjek džematlija, da je čovjek udjelio, da čovjek postoji i tako dalje. Njegov isto spolni izgled, muškara, žena, prilagodio se tome. To nije garant da je ovo ovdje srce, ili već ovdje srce, da u redu. Nije garant. Dok možda nama nekad djelio, jest garant. Brate, 5 godina ja imam staža. Ja se osikiraš da sam išla umrta ako bude džematlija. Ne, nije garant. Nego je garant
ako zaista radimo na čišćenju duše, non stop svaki dan, e to je garant. Naravno, posle Allaha azza ve džele njegove pomoći ono što je nama poznato. Ali se čovjek vadi na ovu dimenziju, a to je hamdala važno je da ja imam šansu u knjižicu, da je ovdje redovan, to je hamdala, a ovo ne treba to. A onda mi nismo shvatili dobro određene stvari. I na kraju, iako na kraju ne mora značiti da je najmanje važnije, sura Šems. Svi smo mi za nju čuli, čak više većina muslimana i djeca čak pamte na pamet, već Šems i Baduha. Jesmo možda razmišljali o njenom tefsiru, ne znam da li ovdje šeha i ljudi možda i održu nam to predavanje. Allah azza ve dželle u ovoj suri 11 puta se zakleju, 11 puta, najveći svojim stvorenjima za određenu stvar, 11 puta. Kad se pogleda, kao što kažem u fesiri učenjaci, to nema u Kur'anu. U Kur'anu nema da je došlo 11 zakleti jedna iza druge, nema. Čime se Allah klete? Klete se suncem, klete se mjesecom, klete se danju, noću, klete se nebesima, zemljom i sebom, svojim plemenitom bićem. Pa ima ništa više od stvorenja da je ostalo, koja su ogromna. Sunce, mjesec, zemlja, nebesa, da, noć i Allah se sobom klete. Čak više kada se tamo mufesiri govore, kaže, klete se zemljom i onom što se nalazi na zemlji. Šta, zašto se klete? Jel je tako, tako je način Kur'ana. Zakleta, zakletva da dođe, zašto se zaklinje? Kaže Allah Dželešanu, kad efleha men zekaha, ve kad habe men desaha. Uspio je, uspjet će onaj koji je očistio svoju dušu. Allah 11 puta se klete za to. Za čišćenje duše, za odgoj duše, 11 puta. Bilo je dovoljno da se Allah kaj ne zaklete, ako rekao, spomenuo, gotovo. Allah, ima li ko da iskrenije govori od Allah? Jedan put da se zakljuje do dva, ali 11 puta i sa ovim ogromnim stvorenjima, da bi meni tebi rekao, vidi, ako hoćeš da uspiješ, očisti dušu. A habe men desaha, a propao je. Gubitnik je onaj koji je svoju dušu, umjesto da je diže gore, opremenio nju dole, samo spava je. Ništa se ne brigi, laganini, pa kućeš. Samo dole. Ali čekaj, treba klanja postrači, ma klanji sve u redu. E, taj je propao. I zato mi danas upravo primjećujemo te probleme koje možda sebi nekad ne možemo objasniti, ali evo učenjaci nam pojasnili da kaže, jedan od suštinskih problema je čišćenje duše. Šarijatsko znanje, sve tamam po tamam, kod čovjeka muslimana, ovo džemata, sve po... O, problema, on pravi samo jedno za drugim. Oholost, nemoj da bi neko da kaje posavjetuo, nemoj da bi neko nešto rekao, ja sve znam, ja sam še, ja sve dajem fetve, tako, gdje je problem, ili je posustao, ili ovako, ili pravi suprotnosti. Gdje je problem? Jel problem da on ne zna, ili ne znam, ne znamo mi to sve znamo. A on gdje je problem? A problem u odgoju. Problem u čišćenju duše. Zaostali u razvoju duše. E zato je znači poruka prvenstvo naravno meni, a i vama. Da se malo pobrnemo o našim srcima, o našim dušima. Da malo poradimo na tom odgoju. Da uložimo tu trud. Da bi se onda kasnije moglo reći, ne da sada se uziže čovjek, da kad kažeš, je li ovaj insan odgojen? Kaj je svala. Jer na ovog utječe šerijasko zdanje, evo utječe. Jer ovo postoji mogućnost da očisti od dušu, vala jest. Je li ovaj plemetio dušu? Jest. Ba zao, po brate vidim ja razliku njegovog prija godina je sad, razlika ogromna, svaki dan naprijed, naprijed. Či da se primijeti kada je čovjek odgojen i da se primijeti kada je neodgojen, kada je neotesan. Da se to primijeti, nije to. Zato nemojmo da se vadimo na određene stvari kod da smo mi od onih 10 kojim je dženet zagatom živ i sve on završio. Ne, ne.
čišćenje duše. Ako se Allah zaveđali 11 puta zaklju s ovim, da mi kaže, ne, ne, moglo bi to nekako drugačije, pa moglo bi na drugi način, ne može. Zašto? Pa tako Allah rekao. Allah tako sunet dao, to je sunet, to je zakonitost. Molim Allah zaveđali da se okrem čuli, to bude dokaz za nas, ako ti nas, ako lukav je hada, va esta, ako li veliku fasinu rafuru, rahim.